أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا Zahvaljujem Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svjetova i vladaru dana sudnjega, i donosim salavat i selam na poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Islam je vjera koja svoje sljedbenike prvo okuplja oko zajedničkog vjerovanja, a to je vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala i njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Nakon toga Islam traži od svojih sljedbenika da uspostave jednu posebnu vezu, da uspostave jednu neraskidivu vezu, a to je islamsko bratstvo. Traži od svojih sljedbenika da budu istinska braća po vjeri. I to bratstvo i ta veza je ispred svih drugih veza. Zato kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi min shaytan rajim, innamal mu'minuna ihwa. Zaista su samo vjernici prava braća. Jer Islam kao vjera sjedinjuje i povezuje ljudska srca. To je jedna neraskidiva veza. El urvetul vuthqa, neraskidiva veza koju spominje Kur'an. I Islam je veza koja treba da bude čak ispred rodbinske i svake druge veze i interesa na dunjaluku. Zato što to uzvišene Allah subhanahu wa ta'ala od nas traži. Znači Allah subhanahu wa ta'ala traži od svih muslimana da budu prava i istinska braća. Poslanik Muhammed alejhi salatu vesselam kada je učinio hidžru u Medinu, prvo što je učinio jeste da je pobratio muhađire i ensarije. Učinio ih je istinskom braćom. Islamsko bratstvo je jedan imperativ Islama. To je ono što se naređuje. To je ono što na čemu mora raditi svaki musliman. Raditi na ostvarenju islamskog bratstva i raditi na tome da mu svaki musliman bude njegov brat po vjeri. Poslanik alejselatu vesselam, rekli smo, kada je stigao u Medinu, to je bio jedan od njegovih prvih zadataka. Posebno je ulagao i trud i vrijeme da učvrsti tu bratsku vezu među muslimanima Medine, jer nijedno društvo, nijednu muslimansku zajednicu ne možemo zamisliti ako njeni sljedbenici nisu povezani tom vjerskom vezom. To je najvažnija veza u islamu. Ono što je bitno jeste kako ostvariti tu vezu. Ta veza se ostvaruje iskrenim, istinskim vjerovanjem. Svi oni koji iskreno vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala, oni automatski postaju bliski jedni drugima i oni automatski postaju muslimanska braća. Kada ostvare tu vezu, kada uspostave islamsko bratstvo, od muslimana se traži da to bratstvo čuvaju. Zato islam zabranjuje sve ono što narušava to bratstvo. Zabranjuje sva djela i zabranjuje sve postupke koji mogu biti uzrokom razdora i nejedinstva među muslimanima. Zato se u jednom hadisu koji prenosi Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu navodi da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, obraćajući se ashabima, ne zavidite jedni drugima. Ne namećite se u kupoprodaji. Ne podižite zlonamjerno cijenu jedni drugima. Budite Allahovi robovi braća. Ne mrzite se. Musliman je brat drugom muslimanu. Ne čini mu nepravdu. Ne ostavlja ga bez pomoći, ne prezire ga. Bogobojaznost je u srcu. Dovoljno je čovjeku zla da prezire svoga brata muslimana. Svakom muslimanu su zabranjeni krv i metak i čast drugog brata muslimana.
Prema tome, islam zabranjuje sve ono što narušava te bratske veze, te muslimanske veze. Zabranjuje zavist, zabranjuje ogovaranje, zabranjuje nepravdu, zabranjuje omalovažavanje. U jednom drugom hadisu kaže poslanik alejselatu vesselam, čovjeku je dovoljno zla da omalovažava svoga brata muslimana. Zato jedne prilike, dok su ashabi sjedili sa poslanikom alejselatu vesselam, u mesdžidu ušao jedan čovjek, pa je poslanik alejselatu vesselam za njega kazao, ovo je stanovnik dženeta. Jedan od ashaba se interesirao i želio je da sazna zbog čega je taj čovjek stanovnik dženeta. Pa ga je pratio do njegove kuće i noćio kod njega tri noći da vidi kakva to djela radi. Djela koja su ga dovela do tog stepena. I kada je vidio da ništa posebno ne radi, kazao mu je da je došao zbog toga. I ovaj ashab mu je rekao da ništa nije posebno, nego svaku večer legne, a u njegovim prsima nema nikakve zlobe, ni zavisti, ni mržnje prema drugim muslimanima. I najbitnije u očuvanju tog islamskog bratstva, tih dobrih odnosa među muslimanima, najbitnije je da se oslobodimo onih duševnih bolesti, zavisti, mržnje, ljubomore. To je ono što narušava međumuslimanske odnose i što ruši muslimansku zajednicu. Zato moramo poraditi na tome, moramo poraditi na sebi. Islam zato zabranjuje zavist, zabranjuje mržnju, zabranjuje sve ono što može izazvati mržnju i netrpeljivost, jeli, među muslimanima. Kada govorimo o islamskom bratstvu, o tome da su muslimani, da su svi muslimani braća, moramo, jeli, istaknuti važnost islamskog bratstva i ove veze među muslimanima, bošnjacima. Nijedna politička partija, nijedna ideologija, nijedna organizacija ne može objediniti, odnosno ne može ujediniti i učvrstiti muslimane kao što ih može učvrstiti njihova vjera. Zato je vjera najvažnija stvar u historiji jednog muslimanskog naroda, u ovom slučaju bošnjačkog. Najvažnija stvar je vjera. Ona će ih najbolje ujediniti, učvrstiti i s vjerom i kroz vjeru najlakše će prevazići svoje nesuglasice, najlakše će se nositi sa svim nedaćama u svojoj borbi, jeli, za opstanak, kako biološki, tako i vjerski opstanak na ovim prostorima. Zato iskoristimo Ramazan kada su nam naša srca otvorenija prema drugima, kada smo merhametniji i kada je šejtansko djelovanje slabije, iskoristimo to i popravimo naše međusobne odnose, poradimo na tome da ojačamo bošnjačko-muslimansko tijelo, unesimo više vjere u naš život, u naše međuljudske odnose, pa ćemo imati sve manje problema. Što budemo bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, što budemo privrženi vjeri, bit ćemo bliži jedni drugima. Zato što će vjera eliminisati sve one uzroke koji vode nejedinstvu i razdoru jedne zajednice, u ovom, jeli, slučaju Bošnjaka muslimana. Ako želimo opstati na ovim prostorima, vjera nam mora biti na prvom redu, kao zajednici, kao jednom narodu, i moramo, jeli, biti odani Allahu subhanahu wa ta'ala da bi njegova pomoć i podrška bili uz nas. Ja molim Allaha dželešanuhu da ujedini muslimane i da ih učini istinskom braćom u ime Allaha subhanahu wa ta'ala.